Ako postoji neko na svijetu ko razumije patnje Palestine i njenog naroda, onda su to građani Sarajeva, koji su više od 3 godine preživljavali Golgotu sličnu onoj u Gazi. Zbog toga je neophodno pružiti podršku narodu i zemlji koji su blokirani gotovo 8 godina. Rekao je to između ostalog načelnik opštine Novi Grad, Semir Efendić, tokom susreta sa predstavnicima udruženja palestinske dijaspore u našoj zemlji. Mi smo sa predstavnicima udruženja dogovorili da pokušamo organizirati jednu akciju da u općini Novi Grad pokušamo prikupiti sredstva u narednom periodu za obnovu, da li neke od porušenih škola u Gazi, da li možda nekog drugog objekta, doma zdravlja i tako dalje, da pokušamo na neki konkretan način da pomognemo kako su se širom svijeta organizirale akcije u vrijeme kada je Sarajevo bilo u opsadi, da mi pokušamo raditi nešto za Gazu. Mi smo navikli imati podršku Bosanci i bez obzira na njihov naciju, da li Hrvati, Srbi ili Bošnjaki. Ovaj zemlje, činim se, pogotovo u Sarajevu, koji su znali šta znači biti ispod opsada.